الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova, milostivom, samilosnom vladaru sudnjeg dana. Kog uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala uputi, da će biti srećan oba svijeta. A kog uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ostavi da luta, njemu nema spasa ni sreće, ni na ovome, ni na onome svijetu. Pa molimo gospodara svih svjetova da nas učini od upućenih. Amin, ya rabbel alamin. Prije nego što nastavimo sa novom temom, ostao sam kratak jedno pojašnjenje prošlog dersa. Ako se sjećate, govorili smo o Ja'đuđu i Ma'đuđu, o ta dva naroda koji su učinili fesad po zemlji, pa ih je Zulkarnejn zatvorio, pa im je Zulkarnejn napravio branu. Kad je u pitanju ta brana, ako se sjećate, u suri Kehf stoji da je Zulkarnejn rekao, da prevodu kod nas, stoji: dajte mi mjed. Puno ljudi nakon dersa je prišlo i reklo: a što ne spomenu med? Ja rekao, ja sam spomenuo što je trebalo da spomenem. Jes, kaže, ali u prevodu stoji med. Zamislite da je sipat med, oni bi jeli taj med. Ne bi ostavili med, niko ne bi ostavio. Znači, nije to med i mjed, nije isto. Ovo je mjed. Na našem jeziku, kad bi se prevelo to, znači mjed, strana riječ, također u bosanskom jeziku, ali eto, prevod te riječi glasi tekućina ili sastav od bakra i cinka, koji može još da se nazove kao mesing, koji ima, znači, jedan dio ili dobar postotak bakra i dobar postotak cinka. I to je jaka smesa. Kojemu slučaju da vidi ili da zna šta je mesing, to je mnogo tvrd materijal. On mnogo ili skoro nikako ne može da se iskrivi, on samo može da pukne u komate, znači ne može s njim da se obrađuje kad je hladan. Tako da taj mjed koji se spominje nije med, nego je to tekućina ili taj sastav koji je napravljen od cinka i bakra. Arapi kad ga prevode ili kad govore o toj tekućini kojom je posuta ta brana, kažemo tekućina za to što je posut preko brane, i onda se on razlio niz tu branu i brana je postala posebno ta prepreka njihova, taj zastor gdje ih je zatvorio Zulkarnejn, postala je tvrda i nisu mogli nakon toga da je probiju. Arapi kad govore o tome, oni kažu nuhas, a nuhas na našem jeziku bio bi prevod bakra, jer kažu ima više bakra nego što ima cinka. I prevladava bakar, zato oni koriste riječ bakar. A ja sam cijelo vrijeme, prošli put, ako se sjećate, govorio bakar i bakar i bakar, nigdje meda bilo nije. I kažu sad braća, a šta bi sa medom? Rekao, med bi oni pojeli kad bi se med sipao. Znači, med, tamam posla da se med sipa, a je džuđ, oni jedu sve i suho i sirovo, ništa ne ostavlju, med bi čosali. Znači, nije u pitanju med, nego mjed, a mjed znači taj nuhas ili, kao što rekao smo, mesing od pomiješa, to znači od bakra i cinka. Stigli smo do trenutka kad uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala uslišava dovu Isau alaihi salam nakon što je bio okupirat od strane Ja'đuđa i Ma'đuđa, koji su sve uništili, ništa ostavili nisu da nisu uništili. I prišli su do skupine vjernika koja se sklonila na brdu Tur. Na tom brdu, kad je Isa alejhi selam i skupina vjernika, kad su vidjeli koliko je situacija opasna, podigao je Isa alejhi selam ruke prema nebesima i zamolio uzvišenog Allaha da Allah uništi Ja'đuđ i Ma'đuđ, jer nisu imali snage. Pazite, govorili smo, Isa imao snage i moći da uništi ili da ubije Deđala. Da ubije Deđala, to je mogao. Međutim, protiv Ja'đuđ i Ma'đuđa nema snage. Nije mu Allah subhanahu wa ta'ala propisao da ih on ubije ili da ih on uništi, nego Allah subhanahu wa ta'ala to će uraditi. Nakon toga uzvišeni Allah toj skupini zlumčara šalje sitna stvorenja, to smo govorili,
crviće koji će ih uništiti. Oni su ih uništili. Također stoji u hadisima da su umrli svi ili da su svi napustili ovaj svijet kao jedna duša ili kao jedan insan. Nisu umirali jedan za drugim, nego odjednom su pomrli i odjednom se završila njihova uloga. Nakon toga ponovo Isa a.s. molio Allaha gospodara svjetova da njihova tijela ukloni sa zemlje zato što nije moglo da se prođe od njihovih tijela, uščula su se tijela, opet je bilo teško da vjernici žive na tim prostorima, na tim teritorijama gdje su oni bili, pa su molili Allaha da i Allah ukloni, pa je Allah poslao ogromne ptice. Te ptice smo rekli da su imale šta, vratove poput deva, zamislite deva kolika je, i deva lahko uhvati i podigne čovjeka, što kažu svojim ustima, uhvati ga, ujede ga i baci ga isto ko malo dijete. Znači, jaka je ta ptica, spominje se baš zbog toga da ima vrat kao deva, da može da nosi i da može da ih ukloni. Nakon toga postaje beričet ili vraća se beričet, kiša ponovo pada, pere ta mjesta gdje su bili je džuđ i međuđ i nakon toga vraća se mir i vraćaju se lijepe, mirne ili najljepše godine koje se spominju da će postojavati. Za vrijeme Isa alejhi selam. Nakon toga prolazi Isa alejhi selam, završava i on svoju misiju, govorili smo koliko će on dugo ostati na zemlji, sve smo to govorili. Nakon toga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala šalje još jedno veliko iskušenje. To veliko iskušenje jeste tri velika potresa i tri velika propadanja u zemlju koja će dogoditi. Da se zemlja otvara i da narod propada u zemlju. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala tokom istorije ljudskog čovječanstva ili čovječanstva kažnjavao je pojedince na takav način. Dešavalo se pojedincima da im se otvori zemlja i da propadnu. To je postojavalo. Spominje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu da su to bile kazne prijašnjim narodima. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, neke od njih smo u zemlju utjerali. Direktno kaže Allah subhanahu wa ta'ala. A spominje se da je Karun bio jedan od njih koje je Allah subhanahu wa ta'ala i njegove dvore i njega i sve njegovo bogatstvo da je zemlja progutala. Jer se mnogo bio uzoholio na Allahovu subhanahu wa ta'ala zemlju. Uzoholio se nad ostalim ljudima. Čak su ljudi toliko zamišljali da on ima blagodati i tako dalje, da su se divili Karunom. Pa su govorili, ja lejte lena mitlema utje Karun. Kamo sreće da mi imamo ovo što je Karun ili ovo što posjeduje Karun. Pa bi on izlazio u najljepšu odeću, čisto da im se prikazuje, da se divi nad ostalim ljudima. Pa kažu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, fehasefna bihi obidarhil arv. Pa smo i njega i njegovu kuću u zemlju utjerali, te njegove dvore koje je imao. Otvorila se zemlja i propao je u zemlju. Zato je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem imao običaj i nas naučio da učimo dovu Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru, sačuvaj me sa desne strane, sa lijeve, sačuvaj me s prijadi od pozadi, da mi ne dođe neki belaj i od ozgo i od ozda. Da ne dođe od ozdo, da propadne. Vidjet ćete kasnije kako se otvara zemlja i kako zemlja čini da stanovnici zemlje propadaju. Da li se dogodilo ili se nije dogodilo ovo propadanje? Islamski učenjaci se razilaze. Postoji jedan dobar broj islamskih učenjaka koji kažu i za vrijeme Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. i nakon toga događalo se ovo propadanje, znači ovaj veliki predznak sudnjeg dana po njihovom mišljenju, znači dijela islamskih učenjaka, kažu ovo se završilo. Međutim, kažu, ili drugi dio islamskih učenjaka, kažu nije se još dogodilo. Jer ovo se odnosi na tri velika propadanja ili na tri velika ulegnuća zemlje koji će odnijet i za koje će čuti cijel svijet. Niko neće ostati, a da neće čuti za to. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. kad nabraja velike predznake sudnjeg dana i kaže i od njih je da će zemlja propadat i to tri velika propadanja. Kaže Allahov poslanik, to su u hadisu direktno. Jedan je na istoku, jedan je na zapadu i jedan je na arapskom poluostrovu. Jedno to propadanje, te rupi ili ti krateri koji će se otvarati, a ljudi će za njih čuti, neće ostati niko da neće čuti da se dogodilo to propadanje. Kažu islamski učenjaci, to će dogoditi nakon što Isa a.s. ode. Neki kažu islamski učenjaci. Neki kažu, ako se sjećate onu priču, spominjali smo je za vrijeme Mehdija, da će Mehdi dobiti prisegu od stanovnika Mekke, da će mu se dati prisega bejat
pored Kabe, pa će vojska sa crnim zastavama krenuti iz Šama da mu se suprotstavi. To smo spominjali, da se suprotstavi Mehdiju. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala odlučiti da ta vojska u potpunosti nestane. Kad bude na domak Mekke, ona će nestati. Progutat će je zemlja. Pa kaže Aisha radijallahu anha, Allahov poslanik, o Allahov poslaniće, a u toj vojsci će biti ljudi koji će biti prisiljeni ili koji su prisiljeni da uđu. Pazite, prisiljeni su da uđu, ne moguće da pobegnu. Ušli su tu, našli se, prisiljeni su. Šta sad da rade? Kaže Allahov poslanik, svaki od njih će biti proživljen shodno svome nijetu. Shodno nijetu kojeg je imao. Jel pošao da se bori protiv Mehdija ili je bio prisiljen pa je tu došao. Uglavnom, hadis stoji da će biti to propadanje. Neki islamski učenjaci kažu, ovo je to propadanje koje se spominje da će se dogoditi na arapskom poluostrvu. Čuće ljudi, ili tad u tom trenutku, cijelo taj čovječanstvo, cijelo koje bude posijavalo, čuće da je ta vojska nestala, da je zemlja progutala. Pazite, obratite pažnju, kako kažu islamski učenjaci, i ovaj tsunami koji je bio, znači tsunami koji odnosi, i to je jedna vrsta propadanja. I to je jedna vrsta propadanja. Desi se da voda, otvori se zemlja, voda propadne, pa se onda povrati, pa digne talase i nosi i uništava. Sve što smo bliži kraju svijeta, sve se više i više dešavaju propadanja. I sve se više i više dešava da zemlja popušta. Neki geolozi, oni koji ispituju tamo zemlju i koji istražuju sastav zemlje, kažu voda je za to kriva, jer voda potkopa zemlju, nakon toga ne može ovaj gornji dio zemlje da izdrži, nego padne i onda se stvaraju ti krateri. A mi kažemo, pored toga što vi to spominjete, to je Allahova odluka da bi se obistinilo ono što je najavio Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam Enesu radijallahu anhu, o Enese, nakon moje smrti ljudi će se razići po Allahovoj zemlji. Svako će naći sebi stanište ili svako će naći sebi mjesto gdje će otići. Čuvaj se da ne odeš u mjesto Basra, u Iraku, grad. Ali ako odeš u Basru, čuvaj se njene neplodne zemlje ili zemlje koju oni nazivaju kao slanište, koja je mnogo slana, gdje ništa ne može da uspije. Nemoj tamo da odlaziš. Nemoj da odlaziš na zabačena mjesta, nemoj da odlaziš na pijace njihove, nemoj da odlaziš pred vrata njihovih vladara. Jer tamo će se događati propadanje u zemlju. Pa se čuvaj da ne budeš ti od onih koji će propast u zemlju i koji će nestati. Znači, Allahov poslanik Muhammed s.a.v. savjetuje Enesa radijallahu anhu da ne ide na ta mjesta, nego da beži sa ti mjesta. Također kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, u mom umetu pojavit će se propadanje u zemlju, nestajanje u zemlju. Odjednom ideš ulicom, vidiš te kad snima jedan snimak, mnogo strašan, svako treba sebe da zamisli, Allahu dragi, možda se ovo meni može dogoditi. Ide osoba ulicom i samo se otvara i propada osoba u zemlju, Allah najbolje zna. Hoće li se neko uspjeti da se vrati ili neće, nekog spase, hoće li nekog spasti ili neće spasti, tako dalje. Ako neko uspije da se spasi, alhamdulillah, znači nije mu bilo propisano tu da preseli, ali imao je veliko iskušenje od Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže Allahov poslanik, u mom umetu, nakon moje smrti, dešavat će se propadanje. Nestajaće ljudi. Pa kaže žena Umu Seleme, žena Allahov poslanika Muhammeda s.a.v. O Allahov poslaniće, pa hoćemo li mi biti uništeni? Hoćemo li mi biti uništeni, a među nama su dobri ljudi? Ili bit će nas i dobri, u tom vremenu bit će ljudi koji su dobri? Kaže Allahov poslanik, bit ćete uništeni onoga trenutka kad se proširi nemoral, kad se proširi zlo sa svih strana, u svakom slučaju. U drugim hadisima Allahov poslanik Muhammed s.a.v. nabraja pojedinačno kakvo je to zlo koje će izazvati da ljudi budu uništeni i koje će izazvati propadanja. Pa na prvom mjestu kaže Allahov poslanik, kad se proširi alkohol. Vjerujte, skoro da nema arapske zemlje gdje se ne toči alkohol normalno, kao i po Evropi, kao i na svakom drugom mjestu. Znači, alkohol se proširio. Kaže dalje Allahov poslanik Muhammed s.a.v. kad se prošire pjevačice, koje će ljude zabavljati i koje će im pevati nad njihovim glavama.
Druga stvar, znači kad se pjevačica, ima li mjesta gdje nema pjevačica, nema, odnosno možemo da garantujemo, a Allah najbolje zna da skoro nema mjesta gdje nema danas pjevačica i gdje se u kojem gradu ili mjestu to ne događa. Nakon toga kaže Allahoposlanik, kad se prošire muzički instrumenti. Kad se prošire muzički instrumenti, pa ljudi budu i oni što pojma nemaju, on nosi gitaru, on ne zna zašto mu služi gitara, ali zakačuje na leđa da pokaže ljudima da ima gitaru. Ili neko ima harmoniku, nikad nije ni vidio ni šta je harmonika, niti je probao, ali drži je samo da se vidi da ima tu neku harmoniku i tako da. Kaže Allahoposlanik, kad se prošire instrumenti za sviranje ili muzički instrumenti, čekajte propadanje u zemlji. I još jedan detalj u drugom hadisu, nije ovom istom, kaže Allahoposlanik Muhammed s.a.v. I kad se proširi kamata kod ljudi, čekajte da budete uništeni, odnosno da se izdogađaju ta cjelokupna propadanja. Kao što smo rekli, bilo je propadanja tokom cijelog svijeta i tu završavamo, nema puno o ovome se ne spominje. Ali ova propadanja odnose da će biti u velikoj mjeri i da će za njih čuti cijeli svijet, odnosno u tom trenutku ko bude živeo, da će to biti jasan dokaz da se primakao sudnji dan. Nakon toga kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. kad nabraja velike predznake sudnjeg dana i pojavit će se ogroman dim. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu spominje dim i kaže uzvišeni Allah فَرْتَقِبْ يَوْمَ تَأْتِ السَّمَاءُ بِدُخَانٍ مُبِينٍ. Čekaj o Muhammede trenutak kad uzvišeni Allah pošalje pa nebesa izbace ili nebesa donesu ogroman dim. Kažu islamski učenjaci, ovaj dim kad se bude pojavio, on će vjernicima naudit samo kao neka mala prehlada, a nevjernike će uništit. Nevjernike će uništavat kroz oči, kroz uši, kroz usta, kroz nos i svih njihovih dijelova tijela izlazit će dim. I on će ih mučit i on će ih uništavat. Dok će za vjernike biti blag i neće im mnogo nauditi. Ponovo se islamski učenjaci razilaze da li se dogodio dim ili se nije dogodio dim. Allahov poslanik ubraja u velike predznake sudnjeg dana. A mi smo rekli veliki predznaci, ovih 10 predznaka koji su pred kraj sami. Čak Abdullah ibn Mes'ud, poznati ashab, učenjak, on tvrdi da se dogodio dim. I da je sa dimom završeno, da je ta veliki predznak sudnjeg dana završen. Kako se dogodilo ili šta je bilo? Za vrijeme Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Kurejšije su prekoračile sve moguće granice zla. Borile se protiv njega, ugrožavale, pljačkale muslimane, protjerivale muslimane na razno razne načine se borile protiv Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa je Allahov poslanik jednog dana podigao ruke i rekao: "Gospodaru, pošalji im teške gladne godine kao godine koje su uništile Jusufov narod." Kao godine koje su bile gladne za vrijeme Jusufa. Sjećate se? U suri Jusuf, uzvišnji Allah smantara opisuje 7 gladnih godina da ništa ostalo nije. Sve je bilo uništeno. Ništa ljudi nisu mogli da nađu da jedu osim ono što su prije toga uspjeli, prije tih 7 godina uspjeli da uštede i da stave tamo u svoje hambare, što kažu, i tako su imali ti koji su stavili u hambare i napunili svoje hambare, oni su živeli. Oni koji to nisu radili, išli su da prose i da traže kod Jusufa alejhi selam, kod vladara, da im on daje da naprave hljeb. Nisu mogli da nađu žita da naprave hljeb. Pa je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala poslao stanovnicima Mekke glad. Zavladala je glad da su se vratili ponovo da jedu strv, da jedu crklu životinju, da žvaću kožu koju bi našli u pustinju tamo da su je zveri neke razderale, da su je zveri pojele neku životinju, pa bi neke ostatke našli, pa bi to donosili svojim porodicama. Do te mjere ih je snašla glad. Pa je Ebu Sufjan pokupio skupinu ljudi. Brate, pažnju sad, u islamu se traži pravda i islam nudi pravdu. Sačuvaj me Allahu od šafirske pravde. Sačuvaj me Allahu od te pravde, jer pravda samo kad su oni u pitanju je pravda. A kad je drugi neko u pitanju, tu pravde nema, zapamtite. Dolazi mušrik Ebu Sufjan i kaže: "O Muhammede, pa ti si pravedan." Pazi, a gdje je njegova pravda? Šta je sa njegovom pravdom? Zašto u proganju ubio je muslimane? Tu zaboravlja pravdu. I tu ne postoji pravda. A kad traži da je Muhammed sa sve pravedan prema njima.
i kaže: o Muhammede, pa ti si došao kao milost ljudima. Pazi, sad se sjetio da je došao kao milost ljudima. A šta je dosad bilo? Dosad stotinama pokušaj da ga ubiju, da ga likvidiraju, da ga nestane. Odjednom se pojavio razum kod Ebu Sufijana. I kaže: ti si došao sa pravdom, ti si došao kao milost, nemoj dopusti da ti propadne rodbina. Tvoja rodbina propade u Mekki. Ta rodbina koja hoće da ga pojede živoga. Sad su se sjetili da imaju rođaka Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Pa i pored toga kaže vam islamska pravda, muslimanska pravda, pravda Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Ponovo diže ruke prema gospodaru, svi svjetovi, kaže: gospodaru, pošalji im kišu. Pošalji im plodnu zemlju i vrati im one blagodati. Kažu, prije nego su došli kod Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njima se pričinjavao dim. Gdje god su mrdnuli, gdje god pogledaju, fotomorgane one koje postoje, dim je bio svugdje oko njih. Toliko je bila jaka suša. Kad bi pogledali prema nebesima, dim silazi sa nebesa, od žestine, od toplote. Kad pogledaju prema zemlji, odnosno pustinja, upržila se, dim izlazi iz zemlje. Pa su rekli, odnosno Abdullah ibn Abbas je rekao, ne Abdullah nego Abdullah ibn Mas'ud, rekao je: ovo je dim koji se spominje, to je to. To je to, jer kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ovom poslaniku: sačekaj o Muhammede dok im nebesa ne dođu sa dimom, ili dok nebesa ne izbace svoj dim nad mušricima, nad nevjernicima. To je njihov dokaz. Međutim, ostatak islamske uleme na čelu Abdullah ibn Abbas i druga skupina ashaba kažu: nije se dogodio dim još. Dim se očekuje kao veliki predznak sudnjeg dana koji će obuhvatiti sve ljude koji tad budu živjeli. Neće obuhvatiti samo mušrike Mekke, nego će obuhvatiti i druge koji budu u njihovoj blizini. Jer u hadisu Allahov poslanika su i malo čas smo ga citirali, da će to vjernicima biti samo kao mala prehlada, kao mali grip koji ih uhvati, a za nevjernike bit će žestoka i teška i bolna kazna i patnja. Također, u kuranskom ajetu stoji, u nastavku kuranskog ajeta, taj će dim obuhvatiti ljude. Kažu islamičnjaci, ovdje se odnosi i na sve ljude širom, a nije spomenuto samo Kurejšije iz Mekke, nego je Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo sve ljude redom. Također, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nagovještava ili ubraja ovaj dim u velike, koje smo spomenuli, velike predznake sudnjeg dana, i nema potrebe da neko umišlja da je to prošlo, nego će to biti ta kazna koja će nastupiti, ove dvije kazne ili dve velike iskušenja, potresi zemlje, otvaranje zemlje i dim, prije nego što se dogodi da sunce izađe sa zapada. To su kao kosmološki poremećaj koji će nastupiti. Prvo propadanje, nakon toga dim, i nakon toga ljudi čekaju da im svane sunce sa istoka, kao što su navikli, nema sunca, nego sunce odlazi sa druge strane. Sad ćete imati priliku da pogledate jedan kraći film kako je to urađeno, ili da vidite ta propadanje i da vidite dim koji se spominje. To je znači zamišljeno kako će biti, jer dim ne znamo kako će biti još, niti znamo ta velika propadanja, ali da vidite šta je Allah subhanahu wa ta'ala već, ili šta se već sad nazire da će biti i kako se sad dešava. Pa ćemo, ako Bog da, inšala, sljedeće sedmice, kao što i najavismo, biti veliki predznak sudnjeg dana, a to je pojava sunca sa zapada. Salamu alaikum.